Ovdje će to bit. Ovdje će biti laptop i pojačalo. Zvučnici, jedan će da bude ovdje. Tu, direktore. Jedan će tu, jedan će unutra. Svaka čast, direktore. I ove, slušajte me pažljivo. Ja ću ovdje da sedim. Ovako, i da, da budeš DJ. I da pušta muziku. E, a klavijaturista će da bude ovdje. Ovdje. On će ovdje da svira. Kapiš? Razumete? Dobro, papučio. On će ovdje da snima. E, sad šta se dešava? Ove... Biće ovdje mnogo dobro. E, tamo će da bude soba, ovo ovdje soba. Tu će biti samo za seks. Samo za seks? Samo za seks. Znači da ćemo da stavimo natpis gore samo za seks. Ovdje će da piše u deseru. E, brate, a da ja oštampam neki natpis na papiru.